tradicionalno takmičenje u bodybuildingu i fitnessu Jagodina Open održano je 8. put i ove godine imalo je međunarodni karakter uz učešće 114 takmičara. Ja sam kao organizator veoma zadovoljan. Šta mogu reći, a to je da smo dobili 13 zemalja učesnica na ovogodišnjem Jagodina Openu, da je tu puno reprezentativaca svojih zemalja, da su tu proslavljeni šampioni večeras sa nama. Imamo međunarodne internacionalne sudije koji su se odazvali iz svih krajeva stare Jugoslavije, čak imamo i sudiju koji je došao iz Austrije, imamo punu podršku lokalne samouprave, imamo punu podršku grada Jagodine i Jagodinskog sportskog saveza. Drugu godinu za redom generalni sponsor takmičenja je Yamamoto Nutrition. Peđa je moj inače veliki prijatelj, mi se poznajemo pa duže od 20 godina sigurno, nekada smo bili zajedno u reprezentaciji Srbije, tako da ta priča ima neke svoje dublje korene nego što je sama organizacija takmičenja, ali svakako jako sam zadovoljan i sa Peđom kao glavnim organizatorom, naravno grad Jagodina svakako nema šta da se govori, jel? Apsolutni šampion u bodybuilding kategoriji je Maksim Trzin iz Novog Sada. To je njegova treća pobjeda za redom na takmičenju u Jagodini. U kategoriji Classic Bodybuilding triumfovao je Simon Planšek iz Slovenije. U Wellness Fitness kategoriji apsolutna pobjednica je hrvatska takmičarka Biljana Ferenc. U Bikini Fitness kategoriji Leila Šećić iz Bosne i Hercegovine. I u Men Physique kategoriji domaći takmičar Dušan Đurić.